U posljednja 24 sata u Valjevu je na koronavirus pozitivno 16 osoba, navodi se u izveštaju Zavoda za javno zdravlje. Iz Valjeva je ukupno 60 osoba na bolničkom lečenju. 10 je iz Ljiga, 9 iz Mionice, 8 iz Uba, 4 iz Lajkovca i 1 iz Osečine. Na kućnom lečenju u Valjevu nalazi se 560 osoba. U COVID ambulanti Doma zdravlja Valjevo proteklog dana pregledane su 143 osobe sa respiratornim infekcijama i uzeto je 137 briseva. U prijemno-urgentnom centru opšte bolnice Valjevo pregledano je 15 sumnjivih i verovatnih slučajeva na COVID-19, od kojih je 5 primljeno na hospitalizaciju. Na bolničkom lečenju u opštoj bolnici Valjevo ukupno je 89 pacijenata kod kojih postoji sumnja na COVID-19 i oni kod kojih je laboratorijski potvrđena infekcija. U drugom piku epidemije u Zavodu za javno zdravlje istraženo je oko 1390 kontakata. Od početka epidemije COVID-19 infekcije 14. marta pa do 2. avgusta prijavljeno je 1160 laboratorijski potvrđenih slučajeva COVID-19 infekcije. U prvom talasu epidemije od marta do maja prijavljeno je 296 slučajeva, a potom, posle pauze od oko 3 nedelje od početka juna, ponovo se registruju novi slučajevi. Kako se navodi u izveštaju Zavoda za javno zdravlje, broj slučajeva i stopa incidence skoro je 4 puta veća nego u prvom talasu na nivou okruga. Vrh drugog talasa se beleži u 39. kalendarskoj nedelji od 13. do 19. jula, a nagli pad je bio u 31. nedelji i to je u vezi sa kašnjenjem rezultata analiza testiranih uzoraka. Kada je u pitanju pol i uzrast pacijenata sa laboratorijski dokazanom infekcijom COVID-19, zaključno sa 31. julom u Valjevu je ukupno obolelo 637 osoba muškog pola i 174 osobe ženskog pola, a radi se o starosnoj dobi od 30 do 64 godine.